Uska dionica makadamskog puta kroz naselje Jošica u Kamenarima proširuje se i asfaltira na dionici od magistrale do izvorišta Lalovi. Mještanin Dražen Riha kaže da je riječ o prvom asfaltiranju puta otkako je naselje izgrađeno još u doba Velike Jugoslavije. Ovo je veliko naselje koje je put izrađen još za vrijeme komunizma. Sama činjenica da od vremena Tita još ovo je prvi put asfaltiran, dovoljno vam govori. Među vremenu dosta kuća se izgradilo, put i dalje ostao uzak. Sada smo zajedničkim snagama mještana i opštine i mjesne zajednice došli do malo šireg puta. Put će biti proširen na tri mjesta što će znatno olakšati saobraćaj kroz ovo naselje. Dužina puta je 500 metara, a vrijednost radova će da bude otprilike nekih 30.000 eura. Znači, rekla sam, u tome učestvuju građani, učestvuje mjesna zajednica Kamenari sa određenim dijelom sredstava, a najvećim dijelom sredstava učestvuje opština Herceg Novi. Predstavnici opštine Herceg Novi ističu da je ovo jedan od projekata kojim nastaje da ravnomjerno ulažu u sve dijelove grada. Jednako je zastupljeno ulaganje u gradsku i u prigradsku infrastrukturu, na što smo naročito ponosni. A što se tiče mjesne zajednice Kamenari, moram napomenuti, kad kažem kontinuirano, da je u prošle i pretprošle godine radilo se recimo zamjena krova i zatvora na mjesnoj zajednici. Također još neki manji projekti su urađeni i danas ovaj put koji jeste 500 metara, ali je jako značajan za sve građane Kamenara. Mještani, mjesna zajednica Kamenari i opština prikupili su neophodna finansijska sredstva. Tako da je ukupna vrijednost projekta oko 30.000 eura. Mještani su učestvovali sa oko 2.500 eura, mjesna zajednica sa 4.000. Moramo istaći i društvenu odgovornost pomorskog saobraćaja i preduzeća Casal del Mare koji su također učestvovali, a ostatak sredstava je obezbijedila opština. Radove izvodi firma Fortis Montis Herceg Novog.